O bogougodnoj porodici. Bogougodna porodica treba da bude puna ljubavi, plemenitosti, krotosti, smirenja, pobožna i molitvena. Ujutru kad se ustane, bez molitve ne treba izlaziti iz kuće, a uveče se zahvaliti Bogu za taj divan dan. Članovi porodice treba da slušaju jedan drugoga, da se zna ko je stariji, da poste sve postove kao i petak i sredu, da ne rade praznicima, da se trude da budu svetlo i ugled drugima, da čine dobra dela, jednom reči da budu vredni kao pčele, mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Svake nedelje makar jedan član porodice da ide na bogosluženje u crkvu, ako već ne mogu svi, ali makar jedan da donese blagoslov svojoj porodici iz crkve. Stalno treba da se trude da rade na popravci svog života. Ako je moguće gladnoga da nahrane, žednoga da napoje i sa svima da budu u dobrim odnosima što do njih stoji. Otac kaže, ko ovo ispunjava, pred Bogom je muž svetitelj, žena svetiteljka, a deca anđeli.